والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru koji nas je počastio da večeras budemo u njegovoj kući. Sve što je na nebesima i na zemlji pripada Allahu dželešanu, ali je samo on uzvišen i dozvolio da se džamije njegovim kućama zovu. Hvala njemu pa nas je večeras ovdje u Koraju, u Čeliću, uveo u svoju kuću. Gospodar naš, onako kako si nas uveo u džamije na ovome svijetu, u svoje kuće, molimo te uvedi nas u kuću svoje milosti, u džennet na budućem svijetu. Molimo te najvećim imenom tvojim, uoči petka, da na sudnjem danu sve naše voljene osobe budu u tvojoj milosti. Da ne doživimo da bilo ko od onih ljudi koje volimo, do kojih držimo, da ne bude sa nama u džennetu. Salavat i salam pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj plemenitoj porodci, velikima sahabima. Salavat i salam njemu u ovom mubarek danu, uoči petka, u ovoj mubarek noći. Već je nastupila noć petka i mi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno preporučio da jačamo tu vezu, srčanu vezu sa njim, tako što ćemo izgovarati riječi: neka ti je salavat i selam, o Božji poslaniče. Neka je na tebe Allahov salavat i selam. Draga i poštovana braćo i sestre, dragi Mersudin efendi, uvaženi imami, meni je izuzetno zadovoljstvo što evo večera se družimo ovdje i što nas je gospodar počastio da budemo u njegovoj kući. Prije 20 godina sam prvi put čuo, a dragi gospodar zna možda i 100 i više puta ispričao tu priču. A to je da je jedna mlada osoba u noći klanjala. Pa kad je babo slušao dole tog svog djeteta, kaže: dijete je učilo: gospodaru moj, molim te zbog tvoje ljubavi prema meni. Kad je završilo dijete, kaže, babo upita: sine, kako ti, kaže, znaš da tebi Allah voli? Kaže: dragi babo, da me Allah ne voli, zar bih ja, kaže, bila na namazu da me Allah ne voli? Zar bih ja dizao ruke da me Allah ne voli? I onda sam poslije pročitao hadis Resulullah sallallahu alejhi ve sellem koji prenosi Imam Ahmed, gdje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: inna Allaha yu'ti dunya liman ahabba wa liman la yuhib. Allah daje dunjalučka dobra onome koga voli i onome koga ne voli. Wa innama yu'ti dina liman ahabba. Allah dadne vjeru, dadne da ti je značajno u životu, da imaš pravilan odnos prema Allahu dželešanu. To Allah daje samo onome koga voli. I kada posmatrate glavni kapital vjernika, ono u šta polažimo nadu i na ovome i na budućem svijetu, je ta naša veza sa uzvišenim gospodarom. Kad bi ti 7 milijardi ljudi meni i tebi otvorili vrata svojih kuća i rekli: sve je tvoje, šta ti vrijedi kad moraš proći kroz zemlju, kroz tu vratnicu, ako te ne dočeka uzvišenih stvoritelja? I ako ti on ne otvori kod sebe kapiju. Kada se družimo u džamijama, posebno je lijepo, ja ću vas zamoliti zajedno da proučimo 3 salavata. Zajedno, onaj naš tradicionalni salavat. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nabiyil ummi wa
čovjek salavati i salame na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nema čovjeka među nama ako nema voljenu osobu. I mnogi od naših voljenih osoba odu Allahovoj milosti prije nas, preseli. Pa nekada čovjek uči dovu, podigne ruke i moli Gospodara da se smiluje toj osobi, tako? U tom trenutku lice te osobe bude pred tobom. Kaže, ja Rab, smiluju se. Kad budete salavate donosili u ovoj noći, ako Bog da večeras, zatvori svoje oči. Reci, ja Rab, počasti me da vidim Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem na ovom svijetu. Jer bi to bio pokazatelj da sam na pravome putu i da ove oči se zatvaraju da ne bude haram. Sklanjaju se od onoga što je haram. Sklanjaju se od onoga što udaljava čovjeka od Gospodara svih svjetova. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o tome koja je vrijednost da se donosi salavat i selam, jedan ashab je došao i pitao, Božji poslaniče, koliko da donosim salavate i selame na tebe? Kaže poslanik, koliko budeš više, bolje ti je. Pa kaže on, onda ću trećinu vremena. Kad imam slobodnog vremena, uzet ću i donosim salavate i selame. Pa kaže mu poslanik, ako bi više, bolje ti je. Pa kaže, onda ću polovinu vremena koju imam slobodno. To će mi biti forma moga zikra. Jer salavat je takav zikr da ti spominješ i Allaha i njegovog poslanika. I šta kažeš? Sallallahu, Allahumme. Ti prvo Allaha spominiš. Pa onda spominješ Rasulullaha i onda ustanoviš svoju vezu za njim. Kaže Rasulullah, ako bi više, bolje ti je. Pa kaže, onda ću sve vrijeme, baš kako neko reče. I onda je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, dobit ćeš dvoje. Idan yughfaru dhanbuke, Allah će ti zbog te veze koju imaš, koju jačaš s poslanikom, oprostiti grijehe koje sigurno moraš uraditi. To je, čovjek je griješnik. Jednostavno, dunjaluk je takav da stalno nešto čovjek mora se čistiti. Kaže, Allah će ti oprostiti grijehe. Wa yukfa hammuke. I drugo što ćeš dobiti, Allah će one brige koje imaš dati da ih se rasteretiš. A čovjekova danas, dakle, imaš dunjalučku brigu i ahiretsku brigu. Dunjalučke brige su te brige koje te pritišu. Ti donosiš salavat i selam. Jeste li kada razmišljali, braćo i sestre, što je to tako jako? Pa gledajte, evo samo gledajte njegov život. Čovjek sa svakom činjenicom njegovog života da suzu pusti. Pa zar nije preselio, a babo ga nije ni vidio, subhanallah. A većinu nas Allah počastio da nas roditelji vide. Zamisli, odrasta poslanik donosi salavat na insana kojeg je Allah iskušao time, onda poslao te pomilom svim svjetovima. Zašto? Da bi mi cijelili svoje očeve. Mi znamo da Muhammed alejhi selam se rodio kao siroče, ko jeti. Znate li danas da je glavnina jetima na svijetu od umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Jer glavnina ratova se dešava tamo gdje muslimani žive. Pa u jednoj samo muslimanskoj zemlji kažu 1 milion jetima na Bliskom. 1 milion jetima. Onda donesiš salavat selam na Rasulullah, pa pomisliš da u 5. godini majku izgubio. Zašto vam se ovo govorim? Kad salavat selam donosiš na Rasulullah, ti i ja se podsjećamo šta nam je sve Allah dao. Dao nam je Rasulullah da cijenimo svoje očeve, da cijenimo svoje majke, da cijenimo ono što nam je suštinski bitno u životu. Ono što Allah želešanu kad ti dadne dao ti je najveće dobro. Čak ima jedna anegdota. Ljudi se znaju uzoholiti svojim znanjem. I kažu da je neki čovjek koji je bio gramatičar, stručnjak za jezik, nastavnik bosanskog, išao na neki put i kaže trebao je da prijeđe preko nekoga jezera. I tu je bio lađar koji zaračuje za svoj život na halal način tako što vesla preko toga jezera. Šta se dešava? Dolazi i kaže bil me prebao platišti. Kaže, evo, dobro, nije problemi. Kako je
vesla pita njega taj nastavnik jezika, gramatičar, kaže, znaš ti gramatiku? Kaže, ne znam. Kaže, pola ti je života propalo. To što je tebi Allah neko znanje dao, nemoj nikada da te znanje navede da se podigniš. Vještina, znanje, imetak, da, možda ti Allah dao je tebi djecu, nekom je nije dao djecu. Na sudnjem danu Allah ga uvede u džennet, a tebe i mene kojima je dao djecu kaže, nisi dobro odgojio dijete. Nijednim darom se čovjek ne smije uzdizati subhana. Kaže, i ovaj što vesla krivom, kaže, kako ćeš me tako uvrijediti? Kaže, ali dobro, kaže, gramatičar, a znaš li ti plivati? Kaže, ne znam. Kaže, tebi nije otišlo pola života, tebi je sada otišao čitav život. I kaže, izvrni onaj čamac. Kaže, sad se fataj za čamac i gledaj kako ćeš se spasiti. Kad gledaš Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, život, u 5. godini života, braćo i sestre, i tu hoću da, evo, u našem vremenu, Islam je vrijednosti. Islam su vrijednosti koje živiš. Ako poštuješ majku i oca, ti imaš Islam. Ako poštuješ džamija ti je posebno mjesto. Jedan od dušmana, kada su rušili džamije, kaže njima njihov vjerski poglavar, kaže, srušili ste džamiju, kaže, jeste. Pa kaže, jeste li izvadili temelje? Kaže, nismo. Kaže, idite vrte od temelje. Izvade temelje iz zemlje. Kad se vratili, kaže, jeste li izvadili temelje iz zemlje? Kaže, jesmo, kaže, niste. Kaže, temelji njihove džamije su u odgoju njihovih očeva i majki, u srcima utkani. Ne možeš nikada to izvaditi. Zato što oni voli džamije. On će opet naprijed. U 5. godini je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem izgubio majku. I mi znamo koliko znači nedavno jednoj bliskoj osobi preselila je majka. Otac je otac. Majka je majka. Kad oca i majku čovjek izgubi, on onda kaže, subhanallah, evo Allah me podsjeća na činjenicu da će uskoro doći možda trenutak da i ja odem. U 5. godini života Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre, ide sa svojom majkom na mezar svoga oca. Na mezar svoga oca. On je u Mekki, a 500 km daleko mu je mezar babi Abdullah. Umro je u Medini, njegov otac. Zamisli, 570. godina, prije 1500 godina, krađe, povluci, hajduci, 500 km majka Amina vodi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, vodi svoga dječaka da posjeti mezar svoga babi. Zašto ovo hoću večera sa vama da podijelim? Braćo i sestre, kad gledate našu vjeru, sam sebe mogu izmjeriti. Ako lažem, ja imam problem sa svojom vjerom. Ako govorim neistinu, imam problem ako veram, imam problem sa svojom vjerom. Ako ne držim do namaza, imam problem sa svojom vjerom. Vjera je u vrijednostima. Amina vodi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na mezar oca Abdullaha. I vi kad danas gledate, nekad razmišljam, pita me jedan insan, eto kaže imam neku opciju da idem. Ja kažem, znaš šta ti poslanik rekao? Jesu ti živi otac i majka? Prvo te poslanik mi te danas pitao, jesu ti živi otac i majka? Tvoja veza sa Allahom je tvoja veza sa tvojim roditeljima. Ako su preselili, nemoj da prođe dan, nemoj da prođe namaz, da nisi proučio dovu i proučila dovu, ja Rabi, smiluj im se kako su se meni smilovali kad sam dijete bio. U 5. godini života, braćo i sestre, nad mezarom je majka i kaže, 5 godina je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Tada ga je naučila majka njegova, ono što hvala Allahu nas, naši očevi majke uče. Onaj ko nema, braćo i sestre, odanosti, onaj ko nije odan svome prijatelju koji upozna s kojim se druži, ko nije odan svojoj prijateljici, ne možeš od njega očekivati da bude odan Allahu dželešanu.
Ne možeš od njega očekivati dobro. U 5. godini života, ono što je za naše vrijeme najbitnije, to je da se vratimo toj vrijednosti. Da imaš odanost. I kad kažeš ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeda Rasulullah, šta čovjek time kaže? Kaže, Gospodar moj, ja sam tebi odan. To je rečenica koju ti priznaješ, imam stvoritelja, ja njega želim, njegovo zadovoljstvo želim postići. Gledajte dalje, kad salavate i salame donosite na Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Braćo i sestre, ukratko ovo sam želio da sebe i vas podsjetim da u ovoj mubarek noći nema vrijednijega djela od sjećanja, od spominjanja Allaha i spominjanja njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Donošenje salavata i salama na njega. Nema teške situacije. Ako gledate gubitke, nema teške situacije da je Rasulullah nije doživio. Pa braćo i sestre, evo, otac mu preselio, majka mu preselila, Hazreti Hatidža Hanuma mu preselila. Od 6 njegove djeci. Ja samo zamišljam. Možda među najtežim momentima u mom životu je bilo kad sam morao na jednu dženazu da ode gdje otac nosi svoju bebu od 3 mjeseca. I nosi ovako tabut, ja idem pored njega. Tako mi Allaha sve molim, ja Rabbi, učvrstim u srce, kako će valja spustiti dijete u bezvrstu. I onda kažem, Rasulullah 5 djeci. Samo je Hazreti Fatima nadživjela ga nekih 6 mjeseci. Preselila nakon njega. Kaže njemu, sad budi jak, zbog sebe i zbog djeteta svoj. Zbog sebe i zbog djeteta svoj. Da te Allah u džennetu vede jer si bio, vjerujem u Boga, vjerujem u poslanika. Znam da je život kuća iskušenja i golemih iskušenja, evo. Ali je Allah dao da Rasulullah prođe kroz to. Da izgubi voljenje osobe, da izgubi svoju kuću, da ga protjeraju, da bude muhađir. Ali da se vrati na čelu vojske u Meku, 10.000 vojnika naoružani, kap krvi se u Meki nije prolila. I mi kažemo, mi se ponosimo svojim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On nas je naučio kako da živimo i kako da Allahu odani bude. Draga braćo i sestre, meni je posebno drago što evo večeras se družimo u džami. Ja bih vas zamolio, evo večeras, ovo što sam rekao, salavatu i salamu na Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Večeras ćete na jaciji i iza jacije razmišljati o ljudima koji su vama u životu nešto značili. Tako mi Allah nekada nas bude stid, jel, koliko ih zaboravimo. Koliko ima ljudi učinili su nam dobro, mi ih zaboravimo. Koliko je veliko djelo da ti večeras kažeš, podigneš svoje ruke pa kažeš, ja Rabbi, nagradi tog i toga, on mi je u životu valjao. Ja Rabbi, smiluj se, to i to je, ona mi je u životu valjala. I kada gledate nas kao narod, posebno to želim našim majkama i sestrama reći, znajte da su nam više valjale dove koje ste vi proučile dok ste hranu stavljale pred vaše ukućane, nego možda 1000 nekih savjeta i 1000 nekih predavanja koje su slušali. Jer ti kada si došla u svojoj porodici, stavila si i rekla, ja Rabbi, počasti ih da budu čestiti. Počasti da mi budu odika i na ovom i na budućem svijetu. To je ona odanost koju mi kao vjernici trebamo pokazivati. Kada govorimo o islamu, o našem odnosu prema Allahu Đelešanu, draga braćo i sestre, postoje hadise Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem koji unose radost u naša srca. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da oni ljudi koji budu vjerovali u njega, a nama je danas lako vjerovati u Rasulullaha. Zašto? Često kažem dragim ljudima, kada je bila bitka na Hendeku, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je kopao rov da se zaštiti u Medini. I 30.000 vojnika je napalo na Medinu. U samoj Medini je bilo par hiljada vojnika sa Rasulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Kopao je rov da zaštiti Medinu, da dušmani ne mogu provaliti i ući u Medinu. Dok kopa rov, naiđu na kamen, na stijenu veliku i ne mogu da je razbiju. I zovnu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kažu, Božji poslaniče, ne možemo, udaramo, ne možemo. I Rasulullah uzima krapu i pred 300-400 ashaba
udara u tu stijenu i kaže Allahu ekber, kaže Perzija će, kaže, biti zemlja gdje će biti muslimani. Pazite, zamislite munafike, zamislite licemjere u njegovo vrijeme. Mi kopamo rov da dušmani ne uđu ovamo, a ti nama pričaš o Perziji koja ima 100.000 vojnika. Pa je Resulullah isto to rekao i za Bizantiju. Vidim dvojce Bizantije. I pogledajte danas, hvala Allahu dželešanu nama, mi živimo vjeru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a toliko od toga je Allah dao da se ostvari. Kada posmatrate hadise koji unose radost u srce, jeste jedan hadis gdje Resulullah kaže: onaj ko se bude držao vjere u vrijeme iskušenja i izazova, Allah će mu dati nagradu 50 ashaba Resulullah. Pa kažu, Božji poslaniče, 50 ljudi, općenito ili 50 ashaba, ne, kaže, Allah će im dati nagradu 50 ashaba. Sad kad gledaš jednoga našega insana, nedavno sam bio gore u Krajini, u jednom gradu, naiđao na hađiju s kojim sam bio na hađu. Nakon što smo se poselamili, izgledali se, družili se u poslanikovoj džamiji, u Mekki i tako, kaže meni glavni imam, kaže, ovaj čovjek preko 45 godina je stup džemata u tom i tom selu. 45 godina, braće se. Šta znači kad se insan pravilno usmjeri, kad gleda, kad ustane, ja Rabi, počasti me da danas uradim nešto što će mi valjati sutra kada dođem pred tebi. Ako sam dijete dobro odgojio, to će mi valjati od tebe. Ako sam dobar prema ukućanima svojim bio, prema mužu, prema ženi, prema roditeljima, to će mi valjati. Zamisli šta znači kad se pravilno čovjek odgoji u dini imanu, kad se pravilno usmjeri. I kad govorite o muđizi poslanika, mi kažemo muđiza poslanika je Kur'an, jeste? Zaista. 600 stranica, tako mi Allah u Kur'anu kaže: وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Da je Kur'an od bilo koga drugoga mimo Allaha, našli bi kontradiktornost. To je 600 stranica. Nijedne kontradiktornosti. Ne samo nijedne kontradiktornosti. Malo pa neka potvrda da je to istina. I sad imate situaciju da ima još jedna muđiza Božijeg poslanika. A to je, braćo i sestre, činjenica da je on od naroda koji je, alhamdulillah, među nama ima i dječici. Ja samo zamislim tu scenu. Žensku djecu su živu u pijesak ukopavali. Ubijali svoju žensku djecu. Pazite, braćo i sestre, dolazeći ovdje, malo naiđe, ljudi stoje, konzumiraju alkohol. Odmah mi upadne hadis Resulullah. Od predznaka sudnjega dana je da se raširi nemoral i da se alkohol bez ikakvih granica počne biti. A tu smo mi krivi, braćo i sestre. Mi moramo sad ima raditi. Ja ne mogu nazo rekao da je to najpodlije, najnižije što ima od šejtanovoga djelovanja. Kad mi je došao mladić i kaže: Hafize, ja sam morao stati pred svoga babu da zaštitim svoju majku od babi. Zato što se otac napio. To zlo je tu zato što mi nemamo taj pristup da kažemo nemojte. Sad zamislim, od naroda koji je svoju djecu živu ukopavao u pijesak, žensku djecu. Da imaš odgojene ljude koji moli Allah, ja Rabi, počasti me jednim ženskim djetetom, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude imao jedno žensko dijete, pa ona bude čestita, ona bude moralna, ona će mu biti perda od vatre. Neće Allah dat da vatra dotakne tog insana, tog oca i tu majku. Sad zamisli šta znači ta promjena. I sad to bih vas zamolio. Čovjek ako nešto ne zna, ti ga možeš naučiti. Ako nešto ne umije, ti ga možeš podučiti kako se ukopava, kako se nešto radi, kako se nešto popravi. Ali braćo i sestre, ako čovjek nešto nije, ako neko nije darežljiv, ako ne, ti mu ne možeš dati dok on ne bude odlučio da bude tog karaktera. I sad to je muđiza Božijeg poslanika upravo u odgoju. On je uspio odgojiti jednu generaciju koja je bila najbolja od svih generacija. Koja je, meni je stid to reći, nama, jednostavno jer imamo ove pritiske sa svih strana, postala daleko. Zašto? Zato što naša djeca,
Nažalost, previše je drugi koji im daju neke uzore. Kako biti ovakav, kako biti onakav. A ti pogledaj, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako ih je odgajao. Uvijek spominje primjer jednog od dječaka, kaže, igrali su se na ulici i naišao je Hazreti Omer. I kaže, djeca se, kaže, razišli sa strana, ostao taj jedan dječak na sredini. Pita ga Omer, što kaže, ti nisi pobjegao? I sklonio se. Omer je halifa muslimana tada. Kaže njemu ovaj dječak, kaže, o Omere, kaže, ja nisam uradio ništa loše da bježim od tebe. A kaže, put je dovoljno širok, možeš proći sa moje desne i sa moje lijeve strane. Zamislite, kakav je to odgoj bio? Od važnosti koja je protkana dobro, protkana lijepim odnosom. I kada gledamo, dakle, sebe, evo, posebno vas molim, salavat i salam je moja i vaša veza sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Kada spominjemo poslanika, Allah na nas donosi salavat i salam. Silazi Allahov smiraj, Allahova milost silazi na te. Silazi na ono što radiš u tom trenutku. Drugo, gledaj koje vrijednosti nas je Resulullah učio. Njegova majka Amina je odvela sina na mezar babi prije 1500 godina da mene i tebi nauči, čuvaj svoju vezu sa svojim bračnim drugom. Zamislite kad sjednu bračni drugovi, muž i žena, pa kaže Hanumi, kaže subhanallah, hajmo se podsjetiti šta nam je sve Allah dao. Samo kad bi čovjek nabrajao, sati bi mu trebali da nabrije šta mi je sve Allah dao. A koliko puta vidiš ljudi sjednu, pa o čemu pričaju? Joj, fali nam ovo, fali nam ono, fali nam. Zašto? Zato što blagodat zdravlja navikli smo na ljudi. Blagodat i, ovo kažem, i najveći, mislim da je to iskušenje koje danas se malo dešava. Vidim i molim Allaha da vas zaštiti, da mene zaštiti od toga. Vidim da se dešava ljudi. Zamisli da Allah okrene srce tvoga djeteta od tebe. Evo da ne govorimo o bračnom drugu. Da bračni drug kaže, slušaj, kadiš mi se, ne mogu da te gledam. Tvoje i moje dijete da ti to kaže. Nedavno sam od jednog prijatelja čuo, kaže, živi u nekoj od ovih evropskih zemalja, kaže, radio sam kod jednog stranca, kaže, kod jednog tog poslodavca, nakon 3-4 mjeseca vidio od mene ja tužan. Pa kaže, što si tužan? Pa kaže, neću moći najmanje 6 mjeseci gdje tata i majka. Kaže, ova njemu, pa što ti je, kaže, to problem? Pa kaže, otac, majka. Pa kaže, ja svoje nisam 20 godina vidio. Pa kaže, dobro, jesu ti umrli, jesu. Kaže, nisu 30 km živije dole, u susjednom gradiću. Nikad 20 godina, kaže, pošaljem im čestitku, kaže, za praznik. Draga braćo i sestre, želim da imate ovu misao. Ako uspiješ prenijeti svome djetetu svoju vrijednost, uspio si u njegovom odgoju. Ako ti i ja volimo džamiju, naš zadatak je da ova dječica naša, ovi naši mladići, djevojke, da oni vole džamiju, da oni vole vjeru. Ako to uspijemo, onda smo uspjeli. Ako vidi da smo mi odali jedni drugima, odali svojim roditeljima, onda djeca gledaju i uzimaju to. To je sunnet Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu koji je vjerodostojan kaže Resulullah, paziti na ljude koji su ti valjali u životu je izraz tvog imana u Allaha. Jer ti kad paziš to, znači da priznaješ da je Allah dao, ovaj mi je valjao, ovaj mi je valjao, ovaj mi je valjao. Znači Allah je dao, poredom mi u životu da bi ljudi učili neka dobra djela prema meni, da bi i mene naučili, da i ja prema onima koji mi je Allah povjerio, da i ja prema njima činim. Moja i tvoja težina kod Allaha, bitnost kod Allaha, je u onim dobrim djelima koja su Allah sallallahu alejhi ve sellem. Znate kakav nam je to u kući, kad se toliko spominje Allah državno, kad se toliko spominje Resulullah. A onda se spominje kako? Ne samo jezikom. Ako krenemo raditi nešto što nije primjereno, kaže mi bil poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda zastanim na trenutak. Pa moje dijete kaže, sjećam se kad sam tjerao jednog sina da vodi drugoga sina u Mejdan. I neće on. Ja ga tjeram, Ahmede, vodi ga. Neću. Što neće? Nisi tjerao ni zemlja da vodi mene.
Ja kažem, u pravu si, ja ga moram da odmeti. Ali sigurno je Resulullah tako rekao, što ću? Dijete hoće samo pravdu. Ne traži ništa drugo. To je tvoje dijete, vodi ga ti, što ću ga ja pravdu? Ako nisi tjerao sjeku da vodi mene, što ću onda terat meni da vodim bracu? Mi ćemo sami doći nektino, tako? Ne znam. Dakle, gledajte. Subhanallah, tu hoću da posebno naglasim jednu dimenziju koju lijepo neko spomni. Hadis, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, zaista čovjek čini dobro sitine sene, 60 godina. A onda kada ostavlja imovinu, bude nepravedan u svijetu i uđe u džehennem. Subhanallah. Pazi, ne za vrijeme života, nego i kad odlaziš sa dunjalka, moraš da budeš pravedan prema djeci. Subhanallah. Čak i jedan od ashaba poklonio svome sinu nešto i kaže, otići kod poslanika da to posvjedoči. Kad je došao tamo, kaže, Boži poslaniče, dao sam. Kaže, poslanik, kaže, sam dao svojoj djeci to. Ako se ovom je dao, da nije ovom. Kaže, poslanik, ja neću da svjedočim nepravdi. Jer pazite, to je pristup. Neće poslanik da ostavlja braći i sestrama, subhanallah. Razlog da se svađaju. Ja sam bio tu prisutan, probavao da ih pomirim. Dvojica braći na Babinu dženazi, ja s drugim ne pričaju. Što? Zato što su oko metra veće posvađali. Oko metra. Počelo ovo mi dobro. A s druge strane, bio sam na dženazama trojica braći. Spuštaju babu umezala, tako mi Allah, nema ljepšeg primjera u odnosu njihovih aluma i njihove djece. Naslonjen jedni na njih. I to može biti narod. Ti ako nemaš dvojicu braće pomiriti, nemaš trojicu braće uvezati, kako ćeš meni i tebi uvezati koji nismo oce ni majke uvezati? Kako nas vezu jedini imamo. I subhanallah. I zato snaga vjeri je ogromna, samo je treba živjeti. Kada čovjek živi vjeru, Allah ga počasti, zaštiti ga, da ne upada u one stvari koje su loše. Kako to jedan hafiz kaže, onaj ko govori istinu ne mora pamtiti šta je kome rekao. Onaj kaže, ko laže mora ima dobru memoriju. I onda spominje da je neki lažao, subhanallah. Kaže, rekao, ne vjerujem nikome od kako sam sebi, kaže, počeo hvatati u laži. Pazite, vjera te štiti, pa si moralan. Držiš do svoga morala. I subhanallah, šta se danas dešava? Moramo to, braćo i sestre, imajte na umu, pozivati Allah, pozivati vjeru. Nije obaveza samo nas i mama, profesora, mualima. Svi moramo ono krugu ljudi koje znamo. Moramo pozivati ljude da dođu na namaz, pozivati. Znam čovjek koji u jednoj firmi 17 radi u firmi. Ušao je u firmu, niko nije džumu klanjao. 15 sad džumu klanjao. I ne samo džumu klanjao i bešmak. To je trajalo 2-3 godine. Ali on je sebi rekao, kreći, radim s ljudima. Dajte im s vremena na vrijeme nešto lijepo kaže. Prvo sam im, kaže, godinu dana samo gledao da slijedi Resulullah u smislu praksi odnosa. Malo ja neku hediju, neki poklon, nešto. Da me ljudi zavode, da vidi šta je moj islam. Nakon toga, u roku od par mjeseci, dvojica, trojica, kad gdje će ti ono pjeva, idemo i mi s tobom. Zato što su vidjeli šta znači islam, praktično vidjeli. I tu, jedan moj aba, 18 godina bio u zatvoru, tijelo mi je sve u silu, u kazamatu, priča o meni. Kaže, u Francuskoj žena prima islam. Pitaju je što? Kaže, sin mi je primio islam, ja sam ga se odrekao. Francuski. Međutim, momak, 20 godina, veseli. Primio islam i veseli. Allah ga dao da proživi par mjeseci ko musliman. I majku pomoglo srce da vidi sina. I kaže, otišla sam u džamiju, u Gasumanu da vidim tamo gdje oni nešto radi. Pripremaju umrli. I kažu, hajde, kaže, sačekajte, ovo počeli smo u Gasu, da vidite kako muslimani ispraćaju umrli. Ali je pokriveno stidni dio tijela, oprali ga, namirisali ga, zamotali ga u čefine, otkrili mu lice, majka ga poljubila i prošaptala, kaže, na francuskom, hvala ti sine. Pitam, kaže, ove što su prisutni, kaže, dobro, kako je moj sin ušao u islam? Pa kaže, družio se s muslimanima, pa bili čestiti, bili vidio to. Ne, meni ne interesuje zašto.
Nego, kako? Šta je uradio? Kaže, okupa se čovjek i zapere usta i nos 3 puta, to je barem 1 puta, 3 puta ljepše. I kaže, opere čitavo tijelo i izgovori, svjedoči da nema Boga osim jednoga, jedinoga, uzvišenog stvrtelja, svjedoči da je Muhammed poslanik. Kaže, mogu ja doći ovdje da još jednom vidim sina, toliki sat vremena. I onda je došao nakon sat vremena i pred mnogim sinom klikali se. I pitaju ovi momci, kaže, Boga, šta si, znaš ti sada moraš se pokriti? Znaš da moraš gledati, da? Kad se ne recaš, kaže, se obrati. Kaže, kada sam vidjela kako vam je stvoritelj naredio da se odnosite prema umrlima, mogu misliti kako se morate odnositi prema živima. Jedan od razloga što se udaljavaju naša omladna od islama, zato što ja ne živim islam, pa se oni udari, što je, ne može, mene vidi da ja to ne živim. Kad vidi da ja to živim, i danas imate situaciju da ljudi muslimani, Allah nas začuvao i ruku na sebe digu. Utuzne neki dan, čovjek na sebe ruku digu. Otac tvoje djece su. Moramo više pričati sa svojim ukućanima. Moramo više ibariti sa svojim ukućanima. Moramo, jer nailazit će iskušenja, nailazit će izazov. Ako mi budemo jačali svoju vezu, zajedno doveli, zajedno učili Kur'an, zajedno namaz neki obav, zajedno učili navezati neke voljene osobe, otići ko što je malo ljudi zna. Ja znam koliko ovaj kraj, hvala Allahu da šalom vrijedan i marni, koliko je toliko agresije. Ima puno, jedini put kad je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem istrčao u noći. Dva su razloga što je istrčao u noći. Jedne prilike kaže Aisha, Resulullah se trebu, kaže, istrči, kaže, vratio se kada šta je bilo Božji poslaniče, kaže, imam neku sadaku koju me neko zadužio da podijeli, pa kaže, ne upade mi da nisam to stigao, pa sam otišao da podijelim, da ne ostane kod mene u kući. Jer ne znam ko smo shvatiti. I drugi put je Resulullah istrčao i kaže, vratio se nakon nekog vremena, pita ga Nazareta Iša gdje je bio, kaže, Allah mi je naredio da vodim na mezare šehida i da zamolim za mir. I sad kad ti jačaš unutar porodice, kad jačaš svijest, kad govoriš svojom djecu, Allah je to. Allah nam je dao to. Allah nas je time počastio. To je Božji poslanik. Ovo je njegov život. Kad jačaš tu vezu sa poslanikom, jačaš vezu sa Allahom zašavom, tada ta vjera čuva tebe i čuva tvoju porodicu doma. Kako je jedan Amerikana učio dobro, kaže, Gospodar moj, počasti me s onim što je za mene i najbolji na oba svijeta. Njegova supruga zvala se Fatima. Kaže, Fatima, sjeća se, kaže, kad sam bio mladić, pa mi Allah dao, ja htio da budem to i to Allah mi dao. Na kraju je, to je Omer ibn Abdulaziz, kaže, htio sam da budem halif, pa mi Allah dao da sam i halif. Pita ga, Fatima, šta sad hoćeš? Kaže, ja bih sada u džennet, bil ti meni pomogu. Fatima koja je bila kćerka halife i supruga halife, kaže, hoću da pomoći. Kaže, da moramo mi živjeti od svoga rada. I on kao halifa nije uzimao ništa iz javnih sredstava, nego su oni ona radili i od toga se radi. Šta znači pravilno usmjerenje? Ono što bih volio također da vam kažem, ovaj ambijent džamije, hvala Allahu pa imamo i naše kuće. I nigdje ne možete se odgajati kako se možete u džamijama odgajati. Nigdje čovjek ne može onako se zbližiti koliko se može u džamijama zbližiti. Najbolja društva, najbolja prijateljstva su ona koja su u džamijama. I kad pogledate ljudi se na različitim mjestima susreću, ali ovdje vezuje nešto. Šta ih vezuje? Vezuje ih njihova vjera u Allaha. Kad gledate hadis Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah je na sebe preuzeo obavezu da voli oni koji se voli radi njega. Da voli oni koji se posjećuju radi njega. Da voli oni koji troši svoje vrijeme, novac radi njega. Jedni razlik postoji. Ostanu ljudi koji će veličati Allaha za šanu, koji će njemu padati na seždu. I ako to uspijemo uraditi, onda smo uspjeli uraditi ono što je najveće. Ako tu ne uspijemo uraditi, onda nismo uspjeli ni učiti. Možda smo imali materijalnih dobara. I tu imajte na umu, Allah Đelešanu daje bereket, daje poseban dar onom insanu koji ne živi za sebe, nego živi za ono što je kod Allaha.
živi i da može učiniti dobro. I zato mi znamo u suri Jasin da je Gospodar rekao inna nahnu nuhil mauta wa nektubu ma qaddamu wa athara. Zaista mi oživljavamo umrle i pišemo šta su radili i koji su tragovi toga djela. Jedan čestit insan je preselio tokom agresije, međutim njegov najbolji prijatelj je poživio i kaže, on je mene na prvu džumu odveo. Ja sam, kaže, prve harfove za njim naučio. I on živi kroz to dobro koje učini. I ako čovjek tako razumije život, onda je to prelijepo. Kaže ulema, blagoli onome koji kada preseli, nastave mu teći dobra djela. Evo, malo prije Fendija spominjao subhanallah, kako je dan džamije, tako dan i vakufa. Pogledajte kako nas je Allah počastio. Kogod je imao neku insan koji je iole sebe ugradio u ovo gdje smo mi večeras. Kada Allah mi večeras padnemo na seždu, to dolazi vama koji ste ovdje i možda su mnogi od njih već preselili su. Kaže, blagoli onome koji kada preseli, nastave mu teći dobra djela. A teško li onome koji kada preseli, nastave mu teći loša djela. Teško li njemu. Zamisli, ne dao Bog, čovjek ostavi za sebe nešto što je loše. I onda to iza mu dolazi kao nešto što je ostavio za sebe, možda potpuno nesvjestan. Kada posmatramo darova Allaha Đelešanu, želim sebe i vas podsjetiti na nekoliko darova, evo od petka, da zamolimo Gospodara zajedno da nam to čuva. Braćo i sestre, najviše molite Allaha Đelešanu prije blagodati zdravlja da nam sačuva čvrstu vjeru u našim srcima. Jer kad imaš čvrstu vjeru, ti znaš kuda ideš. Nakon vjeri nema većega dara nego da te Allah sačuva od iskušenja, odnosno da ti dadne zdravlje. A onda nema većega dara da ti Allah čuva ono što tebe čuva na pravome putu. To je i lijepo društvo, i tvoja porodica, i svi oni čestiti ljudi koji su tvojom životu. I kada posmatrate od petka, šta bi lijepo bilo raditi? Zahvaljivati Allahu na svemu što nam je dao. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio, Gospodaru moj, ja ne mogu nikada iskazati zahvalu na svemu što si mi dao. Na vidu kojeg imam, na sluhu kojeg imam, na darovima koje imam. I zato kada su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem završavali kindiju namaz, kada ispraćaju i dočekuju akšamu, nastupa novi dan, kaže, znali su u krugu proučiti suru Wal Asr. Innal insana lafi husr. Tako bi vremena zaista je svaki čovjek na gubitku. Da čovjek ima sve na dunjalu, može li kupiti minut svoga vremena koji je prošao? Ne može. Da ima sve na dunjalu, može li kada dođe trenutak njegovog odlaska, može li taj trenutak ugoditi? Ne može. Zato na gubitku nisu samo oni koji vjeruju, dobra djela čine, jedni drugima preporučuju istinu, a to je ovo da pozivamo Gospodaru svih svjetova. I zato ovi mubarek noći, kao što je noć od petka, kada intenzivnije insan ispominje Gospodara uzvišenog i donosi salavate na Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, tada treba se podsjećati na Allahove blagodati. Toliko je ulema znala nas učiti šta su Allahove blagodati, da nekada i nešto što je veliko iskušenje, jedan od alima kaže, to je Allahov dar meni. Jedan od njih kaže, napisao je knjigu Istančane Allahove milosti, pa kaže, Allah mi je ukazao milost što su mi i otac i majka preselili dok nisam bio punoljetan. Pitaju ga kako, zbog čega? Zbog čega je to milost koju ti Allah ukazao? Kaže, kada sam vidio koliko se ljudi ogriješilo prema roditeljima, vidio sam da je to Allah mi ukazao milost da se ja nisam ogriješio prema njima, preselili su prije nego što sam bio punoljetan. وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Uzvišeni Gospodar kaže, kada biste vi brojali Allahove blagodati, ne biste ih mogli nabrojati. Samo kad čovjek zatvori svoje oči i razmišlja o onome što mi Allah dao i smiri se u spominjanju Gospodara uzvišenog, onda može znati ono što je suština u ovome kratkome životnome putu. A to je da što više činiš dobra,
čuvaš sebe i na ovom i na budućem svijetu. Nas je Allah sačuvao ogromnim naporima čestitih ljudi i dovama čestitih ljudi. Na nama je sada da činimo dobro, da sijemo dobro. Ma gdje bili, ma šta radimo, da sijemo dobro. Jedan čovjek mi spominje, kaže, dedo njegov je sadio krompir. I kaže, kako sadi, ja kažem, što ćeš, kaže, ima, kaže, kupit od uvoznog. Kaže, njemu, dedo, kaže, sine, neko je sijao ovdje, pa smo ti i ja. Kaže, ja sijem, kaže, možda će neko drugi jesti. Tako se kaže i desilo. Kaže, dedo je preselio, mi, kaže, jedem onaj krompir, ja razmišljam šta je on htio meni da kaže. Htio je da mi kaže da najvrijednije što imaš je tvoj pravilan odnos prema životu. Kad imaš pravilan odnos prema životu, ti onda možeš biti i neprijatelj te poštuje. Kad ti poštuješ sebi i neprijatelj te poštuje. Kad ti sebe ne poštuješ, ni neprijatelj se. Sjećam se dobro, bio sam prema jednom povratničkom mjestu, išao jedan nemusliman se ružno izrazio o pokrivenoj ženi. Ja kažem, zamisli da ja tako u tvojoj supruzi ili u tvojoj kćerci nešto kažem. On se postidi, pruži ruku. Kad ti poštuješ sebe, kad ti imaš stav, i dušmani te poštuju. Kad ti nimaš stav, ne mogu te poštovati. Allahovi blagodati je mnogo. Evo da se podsjetimo na 3 blagodati, time ne završimo. Prva blagodat na koju uvijek trebamo Allahu zahvaljivati, rekli smo da je blagodat vjere. Kako se ona čuva? Kaže dovom Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, Gospodaru moj koji srca okrećeš, učvrsti moje srce u vjeri. Kažu da je to bila dova koju je Resulullah najčešće učio. Gospodaru moj koji srca okrećeš, učvrsti moje srce u vjeri. I ovdje pogledajte koliko je to, kad je Allah učvrsti, kad je ono postojano, stabilno, čvrsto, ne znam ti šta da se promijeni. Srce moje odavno, Gospodaru. Druga blagodat. Molite Allaha da nas počasti da je cijenimo dok je imamo. Ljudi koji su nam pomogli da budemo ono što jesmo. Naši roditelji, dede, nane, čestiti ljudi oko nas. Moli Allah, ja Rabi, čuvaj mi blagodat finoga društva. Resulullah je sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako hoćeš da paziš svoga oca i majku, nakon njihovog preseljenja, kaže, pazi njihove prijatelje. Do te mjere, jer kad odeš kod njih, na koga te podsjećaju? Na oca, na majku, na ono što su ti dali. I kad gledaš, 90% zabluda ljudskih ne dolazi od onoga što ljudi slušaju, gledaju ovo. To Allah daje ako ima čovjek vjeru da se jednostavno nestane. Dolazi zbog lošeg društva, jer je pustio nekoga lošega u društvu. Nedavno sam bio u ovom centru za odvikavanje od droga, gdje su naše mladiće navukli na to zlo i sad liječe u tom centru. Mladić mi kaže, šta je glavni razlog? Kaže, glavni razlog je naše društvo. Pitam ga, pa što si evo došao da se liječiš? Kaže, Hafize, šta da ti kažem, moja majka je pred mojim očima oduzela sebi život jer nije mogla više da gleda. Allah nas sačuva od toga. Nije mogla da me gleda gdje je. Blagodat čestitih ljudi je ogromna. Kad nema više, nekada se desi, dođem u džamiju, vidim, nema jednog kače kojeg znam da dolazi preko 20 godina u tu džamiju. Blagodat Allahova je bila njegov, to što je on tu u toj džamiji su naravno. I ne možeš nadoknati. Čovjeka ne možeš nadoknati. Ne možeš ga kupiti. Ne možeš reći, evo novac pa ćemo dovesti čovjeka. I zato bitnije od objekata jesu ljudi. Ja Rabi, ti koji okrećeš srca, učvrsti naša srca u vjeru. Drugo, ja Rabi, počasti nas da uvijek bude, da mi budemo čestiti, da bude uvijek oko nas čestitih ljudi su nama. Da bude dobrih ljudi. Da bude ljudi koji znaju šta je dobro, šta je loše. Da bude ljudi koji će zajedno sa nama pomoći da ispunimo svoj zadatak odgoja ovih generacija koje su nam povjerene. I treće što je golema blagodat. Molite Allaha za one ljude sa kojima gradite svoj život. Molim vas, braćo i sestre, učimo za one ljude koji su nama povjereni, za naše bračne drugove. Uči za svoga muža doma, uči za svoju ženu, uči za svoje dijete. To je blagodat koju ti Allah Želešanu dao. I ta blagodat, jednostavno, ti i ja se dokazujemo
kroz činjenje dobra, kroz ja mi počastiva da mi bude radost očiju, da sutra na sudnjem danu dočeka me moje dijete i kaže oče, ja sam uradio to, majko, ja sam uradila to. Da te lice bude svijetlo i blistavo, što? Molio se Allaha, dati mi Gospoda, da bude mi moje potomstvo čestito. I kada posmatramo blagodati Allaha Želešanu, evo, ne mogu da to vama ne spominjem. Puno je mjesta gdje je insan mogao večeras biti, i vi i ja. Mi odaberemo da budemo u džami. Allah nam otvori da odaberemo da budemo u džami. Odaberi nam da se družimo, da spominjemo njega, da spominjemo njegovog poslanika, da spominjemo blagodati koje nam je Allah dao. I sad pogledaj šta si večeras i šta smo ti i ja dobili večeras. Kad smo spomenuli Allaha u ovako lijepom društvu, Allah nas je spomenuo u boljem društvu, društvu meleka. I oprostio nam je. Kad smo spomenuli Rasulullah, Allah nas je spomenuo 10 puta i spustio je svoju milost na nas. A kad smo se sjetili blagodati, braćo i sestre, mi smo blagodat zavezali za sebi. Jer kaže ulema, blagodat se čuva tako što Allahu na njoj kazao la in šekertum la ezidennekum. Ako vi budete zahvalni, zaista će vam Allah povećati. Imaš bereket u nečem što ti Allah dao. Spomeni to, reci alhamdulillah, Allah mi otvori. Ispuni svoju obavezu prema tobi. I moli Allaha da ti čuva. I kada posmatramo ovaj dan Gospodara, on nadilazi svaki drugi. Čovjek Allahu najviše zahvaljuje na onome što je vječno. Mi smo nedavno izašli iz Ramazana, koji je jedan dan Ramazana namjerno prekinuo post. Kad bi postio do sudnjega dana, taj jedan dan ne može nadoknaditi. On može sa sebe skinuti obavezu, napostio je dan. Ali ne može nikada taj dan koji mu je Allah otvorio. Isto tako ova blagodat da se susretnemo, da zajedno spominjemo Gospodara, spominjemo poslanika, spominjemo blagodat, družimo se još, zajedno proučimo dobro. To je dar Allaha tebi i meni. Onaj ko pomisli da je bilo ko, sad nek ti ne upadne najmučniji čovjek kojeg znaš, koji ima ne znati što od materijalnih dobara. Ako ti i ja mislimo da on ima više od nas, onda nepravilno razumijemo svoju vjeru. Kako ima, kad ti i ja imamo Allaha, kad ti i ja imamo vjeru, kad je tebi Allah otvorio da njega spominješ. Koliko ima ljudi, jel, njihovi jezici nikada Allaha ne spominju. Allah je obasipa dunjalukom samo da nikada ne kažu Allah. Umre u tom jezu. Meni je drago da ne bi duljio sudne Efendije podugoje, pa možda ako ima nekih pitanja i zajedno dobro bujru, sahata vremena. Meni je lako na stolce halalte, ja uopšte stojim ili sjedim na polju, nego ima malo sa leđima problema, ako me malo koštao, zamolio sam na sudne Efendiju da mi dozvoli, uz vaš izum na kogoda da sa stolce, znam da vam je, hvala Gospodaru, pa vas je počastio saburom da me saslušate. Sabor je golema. Ako imate nekih pitanja, bujru, ako nemate, pa ćemo zajedno da jednu dobu pručiti. Jedno nam Gospodar otvorio ono što je najbolje za nas na ovom svijetu. Allah vam svako dobro. Samo. Nemam pitanja, jer znam kako je Efendi da prouči jedno kratko lašare, kao profesor. Bujru, ako imate nekih pitanja, slobodno, šta god vas interesuje, bujru, da malo porazgovaramo. Čim ima pitanja, znači da razmišljamo. Ajmo da razmišljamo, ali šta nam je bitno? Kažu da je jedan čovjek sebi u mobitel, pošto sada svi nose mobitel, kaže, napisao sam sebi nakon predavanja glavne blagodati koje hoću da molim Allaha da mi čuva. Jer ne dao Bog da čovjek spozna blagodat zdravlja što je izgubio. Ne dao Bog da spozna blagodat da nema dragih ljudi u životu zato što ih je izgubio. Tako da bi lijepo, ako imate nekih pitanja, ja vama se želim zahvaliti, da vas Allah nagradi i na gostoprimstvu i što ste me pozvali i na ovome daru koji imamo, da se možemo sresti u Allahovoj kući i ovdje Allaha veličati i njega ovdje spominjati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće nastupiti sudnji dan dok god neko na dunjalu govori Allah, Allah.
tebe i mene je Allah počastio da mi govorimo Allah, Allah. I sve što se dešava od dobra, dešava se time što je Allah dao tebi da budiš, tebi, meni, svima nama povod da budemo povod dobra. Hvala Gospodaru. Bujru. Hvala tebi što si saslušao. Mogu ja tebi nešto biti? Dobro. Kad klanjaš namaz, šta bi ti meni preporučio da razmišljaš? Evo, stao si na namaz i razmišljaš. O čemu bi tebi bilo bitno da razmišljaš? O namazu, dobro, već si u namazu. Šta misliš? Šta bi rekao? Hafize, trebao bi razmišljati o tome. Jel imaš fini jarana, drugova? A jel ti drago što ih imaš? Dobro, kad staniješ na namaz, jel da možeš reći Alhamdulillahi Rabbil Alamin? Pa kad hvala Bogu, ja imam svoje prijatelje. Tako? Znaš kako je teško bez prijatelja? Jedan čovjek kaže, bio sam kod jednog imućnog insana, pa kaže, uveo me, kaže, ima bazin, hrana, sve, kaže, i ostavio me samog. I kaže, nakon 6-7 sati se vratio, kaže, rekao sam, sada shvatam zašto Allah kaže da ćemo u džennetu biti s voljenim osobama. Jer kaže, sve ovo kad si sam, ne znači ništa. I ako imaš prelijepu, znači imaš i igračku, imamo neke darove, da nemamo s kim da te darove dijelimo. Nemamo s kim da uživamo darove. I ovdje posebno vas molim, evo, bujru. Dva svoja druga, dobro, mašam. Jel si igrate zemlju? Maša. Bujru, imaš ti nekog? Maša, ako Bog da zajedno budete na namazu, dolazite od zajedno u džamiju. Bravo, maša. Bujru, jel ima nekih pitanja? Jedne prilike sam da se malo našao u jednoj džamiji govorio o stizanju na namaz, ono kad zakasnimo kako ćemo stići na namaz. I tad me jedna hađinca naučila lekciju koju nikad neću zaboraviti. Ja kažem, ono nakšam kako se stiže i hoću da malo otvorim razgovor i pitam nju hađinca i gore, hađinca, Boga ti kako bi ti kad stigneš na treći rekao? Jel, akšam namaza, možeš onda na drugom sjesti, tako? Ja da nju iniciram. Kaže ona, sine, ja klanjam 50 godina, nijednom nisam zakasnila za drugi teknik. Tako da, ta pobožnost nama nedostaje. Jer kaže, ja 50 godina klanjam, kaže, nijednom nisam. Znači, kad idem u džamiju, ja nama kad krenim, ne moraš pri stupanju u namaz i pri spijevanju u namaz, to ne moraš, kaže, učiti. Sad mi je već preko 65-70 godina. Allah vam svako dobro. Ima li još neko pitanje? Bujru. Allah vas svako dobro dao, Allah vas čuva, Allah vas zaštiti, Allah vas počasti. Hoćemo naše biti dobro. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Ja Rabbi, oprosti nam sve grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru, molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru naš, zaštiti nas od svakoga zla od kojeg je zaštitu kod tebe tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru naš, ti koji okrećeš srca robova svojih, molimo te, Gospodaru, učvrsti naša srca u vjeri u tebe. Počasti nas da imamo povjerenje u tebe. Počasti nas da čuvamo svoje namaze, počasti nas da čuvamo svoje roditelje. Jarek, počasti nas da čuvamo svoje džamije. Gospodaru naš, čuvaj nam našu domovinu i čuvaj nam da budemo slobodan muslimanski narod. Najvećim temeljom molimo, Gospodaru, uvedi u naše živote samo čestite ljude.
Ja Rabbi, udalji od svih nas pokvarene ljude. Ne daj im blizu nama, ja Rabbi, molimo te najvećim imenom Tvojim, počasti nas džennetom i svakim djelom koje približava džennetu. Udalji od nas džehennem svako djelo koje približava džehennem. Ja Rabbi, vrati naš narod Tvome dinu istinskim povratkom. Ja Rabbi, molimo te da nas dušmani ne vraćaju u vjeri, nego da se mi sami vjeri Tvojoj vraćamo. Gospodaru naš, nijedno djelo nije veliko ako ga Ti odbiješ, pa te molimo primi naša dobra djela. Niti je jedno djelo malo ako ga Ti primiš, pa te molimo primi naša dobra djela. Smiluj se nama, roditeljima našim, braći i sestrama. Izvedi našu omladinu na salamet, našu dječicu na salamet i počasti da budu nam ponosi na ovom i na budućem svijetu. Gospodaru, počasti nas da budemo od iskrenih robova Tvojih. Gospodaru, molimo te da budemo postojani u vjeri svojoj. Gospodaru, molimo te da budemo razboriti u svim svojim odlukama. Ja Rabbi, počasti nas da Tebi budemo zahvalni i da Tebi na najljepši način robujemo. Gospodaru, počasti nas da nam srca budu zdrava, da nam budu srca plemenita. Gospodaru, počasti naše jezike da Tebi je spominju. Gospodaru, molimo te svako dobro koje znaš da je za nas dobro. Ja Rabbi, molimo te zaštiti nas od svakoga zla za koje znaš za nas da je to zlo, pa to od nas udalji. I molimo te, oprosti nam sve naše grijehe. Smiluj se nama, roditeljima našima, bračnim drugovima našim, dječici našoj, svim čestitim ljudima koji ovdje dolaziše u džamiju, koji dolaze u džamiju. Ja Rabbi, proživi nas sve zajedno u društvu Tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na dan kada neće koristiti ni imetak, niti potomstvo, osim onome ko dođe Tebi sa zdravim srcem. Najvećim te imenom molimo, čuvaj nas na oba svijeta i uvedi nas u džennet u društvu Tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Zahvaljujem se profesoru na ovim riječima, na ovom predavanju. Zahvaljujem se vašim vama na vašem saboru. Molim Allah Đelešanu da upiše ovu hajdu, da nas Allah Đelešanu sačuva na putu Islama,